Zapad je sam isprovocirao krizu u Ukrajini i NATO je događaj u toj zemlji iskoristio kao izgovor da obustavi saradnju sa Rusijom, izjavio je zamjenik ruskog ministra odbrane Aleksandar Fomin. Odlukom Saveta Alijance od 1. aprila 2014. godine ponovo je prekinuta svaka saradnja sa Rusijom. Naši zapadni partneri su kao izgovor iskoristili događaj u Ukrajini koji je izazvao sam Zapad, rekao je Fomin na brifingu za vojne atašeje i predstavnike ambasada stranih država akreditovanih u Moskvi. Prema njegovim rečima, upravo su SAD i njihovi saveznici podržali krvavi državni prevrat u zemlji i priznali novu administraciju koja je došla na vlast nezakonitim putem uz podršku Zapada. Istovremeno Fomin se osvrnuo na aktivnost NATO u arktičkom regionu, napominjući da se ona povećava. S tim u vezi, zamenik ministra odbrane je precizirao da se strateške snage alijanse sve više uključuju u vežbe u neposrednoj blizini ruskih granica. NATO ciljano osvaja Arktik u vojne svrhe, povećava obim obuke i borbenih aktivnosti u regionu uz učešće bombardera i pomorske komponente globalnog sistema protivraketne odbrane, uključujući i u neposrednoj blizini granica Ruske federacije, konstatovao je diplomata. On je dodao da je alijansa takođe odbila da prošle godine podrži rusku inicijativu koja predviđa smanjenje intenziteta vežbi i drugih aktivnosti oružanih snaga Rusije i združenih oružanih snaga NATO-a u kontakt zonama tokom pandemije virusa korona.